أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. صدق الله العظيم. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Čitaj, u ime gospodara tvoga koji stvara, stvara čovjeka od ugruška. Čitaj, plemenit je gospodar tvoj koji poučava peru, koji čovjeka poučava onome što ne zna. Uistinu čovjek se uzobijesti čim se neovisnim osjeti, a gospodaru tvome će se doista svi vratiti. Vidje li ti onoga koji brani robu da molitvu obavi? Reci mi ako on misli da je na pravom putu ili ako traži da se kumirima moli. Reci mi ako on poriče i glavu okreće, zar on ne zna da Allah sve vidi? Istinu je rekao uzvišeni Allah. Man.
Čestnuti nikad neće, šehidsku je krv prolio, za bolji tak više sreće, za bolji tak više. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Yeah.
Esselamu alejkum i dobro večer svim prisutnima u Bosanskom narodnom pozorištu i slušaocima BM radija koji uživo prate prijenos festivala. Sjećate li se šta smo vam mi obećali prije godinu dana? Dobro, Emina, nećemo sada držati našu publiku u neizvjesnosti. Tako? A dobro, hajde onda da im objasnimo. Tačno prije godinu dana obećali smo vam da ćemo se vidjeti i čuti ponovo i ove godine na istom mjestu. I evo, mi ispunismo obećanje. A pošto nismo bili u prilici ranije vam uputiti čestitku povodom najvećeg blagdana svih muslimana, želimo vam od srca u ime organizatora večerašnje manifestacije Bajram Šerif Mubarek Olsun. Malo čas smo se vratili u prošlost, da vas podsjetimo na prošlogodišnji festival uz emitovanje zvučnog videoklipa i izvedbu dijela Ilahije U dargijahu mog srca, u interpretaciji Zanina Berbića, našeg pobjednika iz 2007. godine. A na početku programa čuli ste odlomak iz Kur'ana, suru Ikre koju je proučio Sejad Podojak, a njen prijevod čuli ste od Ibnela Ramića. U mjesecu septembru održane su dvije audicije, što govori da se prijavio priličan broj kandidata. Večeras imate priliku gledati najboljih 13, odabranih od strane stručnog žirija. Oni večeras nastupaju u oficijelnom dijelu festivala. A dok žiri bude obavljao onaj najteži dio posla, u revijalnom dijelu nastupaju poznati izvođači. A sada pozivamo Jakuba Efendiju Salkicu, glavnog imama Medžlisa Islamske zajednice Zenica, da nam se obrati prigodnim riječima. A nama preostaje da vam kažemo da će vas kroz program voditi voditeljski par Dino Delić i Emina Talić, a u ime organizatora poručujemo vam dobrodošli na drugi omladinski festival Ilahija i Kasida. Poštovane dame i gospodo, članovi i izvođači Ilahija, ljubitelji Ilahija i Kasida, uvaženi uzvanici, dragi prijatelji i gosti, sve vas srdačno selamim i pozdravljam u ime Medžlisa Islamske zajednice Zenica. Želim vam dobrodošlicu na početku drugog omladinskog festivala Ilahija i Kasida 2008 i želim vam da provedete ugodne trenutke prilikom slušanja Ilahija. Od prvog natjecanja organiziranog prošle godine od strane jedne grupe zaljubljenika u Ilahije i Kaside do danas Zenica je postala grad festivala. Utemeljen s ciljem promicanja i očuvanja baštine Ilahija i Kasida, omladinski festival Ilahija Zenica prerastao je u jedinstvenu nacionalnu sponu koja s ponosom ispunjava Zeničane, Bosance i dobre ljude, ali kao domaćine ove manifestacije iznimnog kulturnog, umjetničkog i duhovnog identiteta obavezuje. Radosni smo stoga što ćemo i ove godine po drugi put ponovo ugostiti članove brojnih izvođača i njihove voditelje, skladatelje, izdavače, novinare i snimatelje, ali i druge drage prijatelje i goste. Bošnjačka zajednica kulture Preporod Zenica i Udruženje Istok Orijent potrudili su se da se na drugom omladinskom festivalu Ilahija i Kasida ugodno osjećate u našem gradu. Dragi prijatelji, siguran sam da će omladinski festival Ilahija i Kasida i u narednim godinama uspjeti da dostojno mjesto Ilahijama i Kasidama, mjesto kakvo im s pravom pripada kao autohtonoj i autentičnoj bošnjačko-muslimanskoj muzičkoj formi. Izvođačima i sudionicima želim puno uspjeha, a vama slušateljima ugodne trenutke. U to ime proglašavam drugi omladinski festival Ilahija i Kasida 2008 otvorenim. Hvala vam lijepo.
Zahvaljujemo se glavnom imamu. Ono što je jedinstveno za ovaj festival jeste to da takmičari uživo izvode ilahije uz pratnju festivalskog orkestra koji je ovdje iza nas, vidite te momke, a vokalno će ih podržati hor Bošnjačke zajednice kulture Preporod i nama jako dragi specijalni gosti, omladinski hor pod dirigentskom palicom maestra Milenka Karovića. Znamo da ste nestrpljivi. Da, dajte im jedan aplauz veliki. Znamo da ste nestrpljivi u želji da počne takmičarski dio, no prije toga saznajte ko su oni bez čije pomoći ni ove godine naš festival ne bi mogao biti realiziran. Generalni pokrovitelji, općina Zenica i Zeničko-Dobojski kanton. Generalni partner BH Telekom. Generalni medijski pokrovitelj je BM Radio. Ostali medijski partneri, Radio Q Zenica, Radio Naba, TV IC Kakanj, Odžački radio Preporod i Telekabel Zenica. Sponzori festivala su Sarajevo osiguranje filijala Zenica, Almi Zenica, Sarajevski kiseljak, Međlis islamske zajednice Zenica, Fedi Fashion koji je za večerašnju manifestaciju obukao našu voditeljicu, RMK Promet, Restorani Salčinović, Restoran Tapas, Adi Pro, Aksa Zenica, IKA Banka DD Zenica, Tehnomax, Arel Zenica. A sponzori festivala su i Termomatic Zenica, NLD Trade, Multitech Engineering, Instalacije Zenica, Čevabđenica Žar, Zlatara Memagić iz Zenice, Pirus Zenica koji se bavi pružanjem svih vrsta grafičkih usluga, Pekara Lindapek, zatim Cvjećara Orhideja, Čevabđenica Kod Seje, to je i Slastičarna Hors, Babić Bisturs, te Pekara Mido. Zahvaljujemo se naravno svim navedenim koji su prepoznali kvalitet, svrhu i cilj ovakve manifestacije. Hvala im još jednom. Kao što smo već pomenuli, večera se takmiči 13 natjecatelja. Upoznaćemo vas sa prva tri. Prvi nastupa Majd Pašalić sa svojih 16 godina postigao je nezanemariv uspjeh. Dvije godine zaredom osvaja drugo mjesto na Kalman Radiju na takmičenju Ilahija i prošle godine na prvom omladinskom festivalu Ilahija i Kasida imao je zapažen rezultat. Učenik je medicinske škole u Zenici gdje je i rođen. Zatim Sukejna Hadžić. Rođena je u Žepču prije 23 godine, ali sada je vezana za grad Zavidovići. Studentica je Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu i članica je njegovog hora s kojim je nastupala po inostranstvu, uključujući Libiju, Tursku, Švicarsku i mnoge druge zemlje. Večeras joj je prvi solo nastup, što znači da joj treba mnogo vaše podrške. Treći u ovoj grupi nastupa Mustafa Isaković, 21-godišnji Zeničanin. Značajne rezultate postigao je sa horom Rejan, koji egzistira od 2005. godine. S tim horom je izdao CD i snimio dva spota. Članovi hora Rejan nastupaju za vas u drugom dijelu programa. I Mustafa je učestvovao na prošlogodišnjem festivalu Ilahija i Kasida, a ne sumnjam da će i ove godine njegov nastup biti zapažen. S obzirom da večeras nastupa sa autorskom Ilahijom, treba će mu normalno i vaše podrške kao i prethodnim takmičarima, a on je student treće godine Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. Dakle, Majd Pašalić, učit će Ilahiju, prostrana je kuća tvoja. Nakon njega na binu izlazi Sukejna Hadžić sa Ilahijom Sala Aleika Allahu. Poslije čega će Mustafa Isaković proučiti autorsku Ilahiju Dear Roses. Evo dajte im naravno aplauz i dajte im podršku. Thank you.
Assalamualaikum.
Vjerujemo da ste uživali u lijepim zvucima, pa da vas ne budimo iz čarobnog sna, najavit ćemo sljedeća tri takmičara. Četvrti je Ilhan Čelović, dolazi iz susjedne nam države Srbije. On je iz Priboja, a predstavit će nam se sa Ilahijom Ko ne miri aška svijeće.
Student je treće godine Fakulteta humanističkih nauka u Novom Pazaru, smjer engleski jezik i književnost. Solista je Hora Đulistan od 2006. godine, s kojim je nastupao širom zemlje. Istakao je nastup na manifestaciji Moj umete, održanoj u Sarajevu 2007. godine. A druga u ovoj grupi nastupa Dženita Aljić iz Kalesije sa Ilahijom Manaša Mati Hadžera. Solistica je u horu Nuru Ajni, koji su svoju karijeru izgradili na gostovanjima na televizijskim i radiostanicama širom Bosne i Hercegovine, te su nastupali na bajramskim koncertima u inostranstvu. Dženita je maturantica Opće gimnazije u Živinicama. Zeničanin Dino Pašalić izvešće jednu jako lijepo i poznatu ilahiju pod nazivom Udar gjahu mog srca. Dino je 89. godište i za svoje godine postigao izuzetan uspjeh i dalje uspješno gradi svoju muzičku karijeru. Popularan je kod ljubitelja folk muzike, a nakon ove večeri ne sumnjamo da će osvojiti i vaša srca. Nastupao je na mnogim humanitarnim koncertima ispred udruženja estradnih izvođača Zeničko-Dobojskog kantona. Mladi Pašalić je ove godine upisao Pedagoški fakultet, odsek za bosanski jezik i književnost u Zenici, a mi mu želimo puno sreće. Dajte malo podrške Ilhanu Čeloviću, Dženiti Aljić i Dini Pašaliću.